Da, ovaj prosvjed financira Soros, je li to istina? Apsolutno, Soroša pitamo za sve novce. Dobro, mene ne. Pa ja ćemo se javiti, hvala što ste me upozorili. Apsolutno ne. Kako su to gluposti. Mislim, to je tako, to je tako ono glupi argument. Ono, kad građani nešto organiziraju, uvijek mora neko stajati za to. Kako glupost. To je baš smiješno. Ne. Apsolutno ne. Ste vi dobili kakvu isplatu, da nam kažete? Od Soroša? Ali više ne. Više ne. Slabo zadnje vrijeme. Soros ima puno više drugih problema. A osim toga mislim da je Soros već naučio dovoljno ljude kako sami da rade ovakve stvari. I ovo je zapravo demokracija, a ne Soros. Pa ja nisam financirao nikoga. Ja sam sam izradio plakat. Znači, kako idu isplate? Da se i mi priključimo? Pa ne znam, mene još nisu informirali, tako da mene ne plaćaju. Nikakvo financiranje Soroša ne dolazi u obzir, tako da to su špekulacije, vjerojatno od strane gradonačelnika Bandića. Uvijek na kraju, kada više nema nikakvih načina borbe protiv građana, se spominje Soroš za nekakva financiranja. Imam previše godina da bi neko utjecao na mene ili financijski bilo kaj. Tako da od te priče, to su same prazni baloni. To oni koji su na vlasti, kad padaju, onda se tako tim političkim trikovima izlače. To je on apsolutna glupost. Jednostavno se gradonačelnik mora suočiti s time da su građani gnjevni i da su čak i sami financirali prosvjed, što je presedan u povijesti, koliko im je dosta ovakvog upravljanja gradonačelnika Bandića.